Riziko od izbijanja slučajnog rata između Rusije i Zapada najveća je u posljednjih nekoliko decenija, ocenio je šef britanskog štaba odbrane general Nick Carter. Govoreći za Times Radio, ovaj britanski general istakao je da su i Velika Britanija i ostatak sveta u mnogo konkurentnijim odnosu nego što je to bio slučaj pre, recimo, 15 godina. Sama priroda konkurencije koja vlada između velikih sila dovodi do većih tenzija. Zato moramo dobro paziti da ratoborna priroda neke naše politike ne završi u poziciju u kojoj eskalacija vodi u pogrešnu procenu, rekao je Carter dodajući da mnogi tradicionalni diplomatski mehanizmi koji su postojali u vreme hladnog rata sada više ne postoje. Bez njih rizik od sukoba je još veći. Ovo je jedan pravi izazov sa kojima smo suočeni, rekao je Carter. Govoreći o stepenu tenzija koje vlada između Zapada i Rusije, Carter je naveo da je on veći nego što je ikad bio u bilo kojoj fazi njegove karijere duge 44 godine. Nekada je bilo reči o bipolarnom svetu, imali ste dva bloka, Sovjetski savez i Zapad. Sada živimo u jednom multipolarnom periodu, naglasio je general. Carter je zatim otišao dalje tvrdeći da je Rusija spremna da učini sve što je u njenoj moći da potkopa Zapadnu Evropu i Sjedinjene Američke Države, navodno koristeći masovnu migraciju i ometajući snabdevanje Evrope gasom. General se osvrnuo i na tenzije koje vladaju na granici Poljske i Belorusije, gde su hiljade migranata sa Bliskog istoka i drugih problematičnih regiona postavili kampove nakon što nisu uspjeli da pređu granicu i uđu u Evropsku uniju. Poljska je brzo okrivila Belorusiju i Rusiju za ono što je Varšava nazvala olakšavanjem ilegalne migracije radi destabilizacije Evropske unije. Minski i Moskva odbacili su optužbe kao potpuno lažne, a beloruska vlada je objasnila da nema sredstava da zaustavi priliv izbjeglica zbog evropskih sankcija protiv ove zemlje.